بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Cijenjeni poštovani gledalci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je poživio da dočekamo i ovaj Ramazan. Ramazan, mjesec odabran. Ramazan, mjesec koji nosi velike darove. Ramazan, mjesec Kur'ana, mjesec teubije, mjesec pokajanja. Ramazan, jedinstvena prilika sebe da olakšamo. Upravo u tom pogledu želimo podijeliti ove sljedeće minute sa vama, cijenjeni gledalci. Mjesec Ramazan je važan i značajan zbog tog veličanstvenog događaja koji se u njemu desio. Slobodni smo reći najvećeg i najvažnijeg i najveličanstvenijeg događaja u povijesti ljudskog roda. To je objava Kur'ana časnog. U mjesecu Ramazanu je, kao što kaže Allah dželešanuhu, estaizu billah, šehru Ramadan alladhi unzile fihi al-Kur'an. Mjesec Ramazan je mjesec u kojem je objavljen Kur'an. Objavljen u cijelosti odjednom iz levhi mahfuza, iz ploče pomno čuvane, gdje je sve zabilježeno šta će biti, kako će biti, kad će biti, kako će biti, gdje je i Kur'an časni registrovan, iz te ploče pomno čuvane, levhi mahfuza. U mjesecu Ramazanu Kur'an je objavljen u jednoj noći koja se zove Lejletul Kadr, na nama najbližu nebesku sferu, Bejtul Izzati fi Ardi Sama. Tako se naziva u islamskim izvorima, kuća dostojanstvenosti na zemaljskom nebu. Odjednom je objavljen cijelosti Kur'an. A u toj noći, Mubarek noći Lejletul Kadr, poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam je primio prvu objavu, to jest objavu prvih pet ajeta. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Uči, čitaj s imenom gospodara koji stvara. I to je obznanilo početak nove ere, početak rađanja novog čovjeka, novog čovečanstva, nove civilizacije koja je spojila čovjeka, dakle, sa nebom, sa stvoriteljem, sa njegovim praiskonom, koja je postavila balans između potreba čovjeka, njegovih tjelesnih potreba, materijalnih, a tako i njegovih duhovnih potreba. Zbog tog veličanstvenog događaja koji se desio u mjesecu Ramazanu, zbog objave Kur'ana časnog, koji je posljednja objava i posljednja poruka Allaha uzvišenog svim ljudima, jer nakon objave Kur'ana nema druge objave do sudnjega dana, mjesec Ramazan je učinjen mjesecom posebnih blagodati, posebnih Božjih darova, mjesecom u kojem Allah Đelešanuhu je posebno milostiv, gdje se otvaraju vrata njegove posebne milosti kada svojim robovima daje priliku da kroz post, kroz učenje Kur'ana i kroz druge ibadete koje čine, dakle, i zalažu svoj trud da postignu, dakle, puno toga i poprave ono što su tokom godine poremetili. Jer Allah Đelešanuhu kad propisuje post, kaže estaizu billah, ja ayuha allazina amanu, kutiba alaikumus siyamu, kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattakun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan prijašnjim narodima, prijašnjim zajednicama, la'allakum tattakun. Zašto? Da biste bili bogobojazni. To jest da biste bili svjesni svoga gospodara. Da biste znali da imate stvoritelja. Da biste znali da ste na ovome svijetu jedan ograničen broj dana, minuta i sekundi. Da biste znali da valja ići sa ovoga svijeta i pred Allaha uzvišenog stići. I da biste se za taj susret pripremali. Dakle, cilj posta jeste izgradnja takvaluka. A takvaluk je, draga braćo i cijenjene sestre u dini islamu, osnovna poruka Kur'ana koja proističe iz onog la ilaha illa Allah, jel tako? Nema Boga osim Allaha, samo je Allah Đelešanuhu Bog. To su svi Božji poslanici govorili svojim narodima. To je poruka Kur'ana kazana u jednoj rečenici. A poruka Kur'ana kazana u jednoj riječi jeste takva, takvaluk. Znaj za Allaha, boj se Allaha, ne zaboravljaj na Allaha, jer najveći gubitnik je onaj ko zaboravi na Allaha. Onaj koga ovaj svijet okupira, pa mu postane rob, koga njegove strasti nadvladaju, pa one njime vladaju. Dakle, taj je gubitnik, jer to je sve prolazno. To je sve prolazno. Allah Đelešanuhu je propisao post kako bi se taj osjećaj svijesti o Allahu, o njegovom sveznanju, o njegovoj veličini,
o veličini njegovih blagodati koje nam je podario, da bi se taj osjećaj izgrađivao, jel tako? Da bi ono što se tokom godine nataložilo od nekih elemenata ovamo, dakle, ove dunjalučke prašine, žurbe, hitnje, naših zastranjivanja, griješenja i tako dalje, da bi se to odstranilo. Jer Allah Đelešanuhu nas nije stvorio da bismo mi griješili, da onda u džehennem, ne daj Bože, zaglavimo. Ne. Allah Đelešanuhu kaže ovako, jeste izubila, ma jefa'alu Allahu bi'azabikum in šakartum ma amentum. Zašto Allahu treba da vas kažnjava ukoliko budete vi zahvalni i ukoliko budete vjerovali, ukoliko budete zahvalni, pa blagodati koje vam je Allah dao koristili da biste postigli njegovo zadovoljstvo. I ako budete čvrsto vjerovali u susret sa Allahom i polaganje računa na onome svijetu, zašto Allahu Đelešanuhu treba da vas kažnjava? Jer to vjerovanje u susret sa Allahom i polaganje računa pred njim reflektuje se u našim životima. Treba da se reflektuje u životu vjernika i vjernica, pa da onda vodi računa šta rade, kako se ponašaju, kako provode vrijeme. Oni otkucaju iz srca, što kuca svaki dan, a oko 100.000 puta otkuca, dragi moji brate. I treptaj oka, i udisaj vazduha. To su blagodati koje se pobrojati ne mogu. U šta ih trošimo? Kako provodimo vrijeme? Koga veličamo? Tako. Dakle, tokom godine se nataloži puno toga, jer čovjek je slabašno stvorenje. Allah Đelešanuhu, kad spominje čovjeka u Kur'anu, často na prvom mjestu gdje se spominje čovjek u suri En-Nisa, a vidite ovdje, drage majke i sestre, ovu privilegiju koju vam uzvišeni gospodar ukazuje i na ovaj način. Prvo spominjanje čovjeka u tekstualnoj evidenciji Kur'ana, kad čitamo Kur'an časni, a ovo vam govorim kao hafiz i profesor tefsira, kad otvorite Kur'an časni, drage majke i sestre, čitate ga ovako. Prvo spominjanje ove riječi insan je u suri En-Nisa, u suri žene. Zašto? Zato jer je žena ta koja rađa, žena je ta koja podiže, koja bdije, ona je majka, ona je odgajateljica. Na ovaj način se iskazuje poštovanje vama, drage majke i sestre, u dini islamu. Prvo spominjanje čovjeka u Kur'anu často je u suri En-Nisa, jel tako, u 28. ajetu kada Allah Đelešanu kaže estaizu billah wa khuliqa al insanu da'ifa. Čovjek je stvoren, svaki čovjek je stvoren kao slabašno stvorenje. U našem poimanju stvari slabašan je, slabašno je dijete, slabašno je iznemogla osoba, bolesnik, starac, starica, invalid, ranjenik i tako dalje. To je u nekom našem rezonovanju ljudskom. Međutim, Allah Đelešanu kad opisuje čovjeka, to stvorenje radi kojeg je stvorio kosmos i radi kojeg je sve počinio ostalo i radi kojeg je objavio Kur'an, a njega je stvorio radi sebe, da njega spozna, da Allaha spozna i njemu robuje, priprema se susret sa njim i izgrađuje ovaj svijet shodno Božijem planu. Taj čovjek je slabašno stvorenje. Zašto? Zato što je njegova konstitucija fizička i psihička vrlo slaba, vrlo lohotna. Ima tamo oni 12 sistema koji moraju funkcionisati, jel tako, da bi čovjek bio zdrav. Bilo kakav poremećaj u tim sistemima, digestivni, probavni, respiratorni, disanje, jel tako, kardiovaskularni, pokrovni, koža, mišići, kosti, tamo ove žlijezde, jel tako, sa unutrašnjim lučenjem, zatim nervni sistem, bilo kakav poremećaj u tim sistemima, znači bolest. Bolest. A ako bi stao neki od tih sistema, nema života. A mi znamo da bi čovjek bio zdrav, tlak mora biti od ovoliko do ovoliko. Holesterol ovoliko, onoliko. Šećer ovoliko, onoliko. Bilo kakav poremećaj znači bolest. Zar onda čovjek nije lohotno stvorenje? Allah ga opisuje tako. Kao fizička konstitucija, lohotno stvorenje. A kao psihička konstitucija, svi znamo da može neko da te povrijedi, nije ni riječ, tako ovako rukom. Samo da te odmahne ovako rukom i povrijedi te. Povrijedi, možda spava čovjek, napravi mu tolike, skoči mu tlak. Ti ono lijepo nekome uradio, fino prema njemu, a on tebe ovako, umjesto ti od njega očekuješ lijepo da ti uzvrati, mi nećemo prigovarati, jel tako? Jer za prigovarati za učinjeno dobro djelo je veliki grijeh po islamskom učenju. Ali kad si lijepo uradio nekome, brate, očekuje se da lijepi im uzvrati. Ali ako ti uzvrati ružnim, onda te povrijedi. Mi smo takvi ljudi. Jer Allah Đelešanu kaže: "Hel džezaul ihsani illa al ihsan."
Da li nagrada za učinjeno dobro djelo treba da bude išta drugo osim dobro djelo i dobročinstvo? Dakle, kao psihička konstitucija, čovjek je slabašno, lohotno stvorenje. Zašto ovo spominjem, draga braćo i cijenjene majke i sestre? Zato da bi istakao ovu dimenziju da čovjek s lahkoćom pogriješi. Navest čovjeka da pogriješi je vrlo lako. Pogotovo u ovom je vremenu masovnog grijeha. Ovo je vrijeme masovnog griješenja. Kad se najteži i najveći grijesi poroci, dakle, nije više ko na dlanu, sad je na dlanu. Sad je na dlanu, sad su tu, dostupni, sve je dostupno, je li tako? Dakle, čovjek s lahkoćom pogriješi, a čovjek živi na dunjaluku. Ovo dunjaluk je, znači, dunija. To je nastalo od dunovu, što znači biti dolje, dolje. Dolje je zemlja, prašina, strasti, prohtjevi, interesi. I čovjek kad se u to spetlja, pogriješi. Pogriješi. Ali Allah Dželešanuhu i svoje milosti, velike, beskrajne milosti prema svakom čovjeku, svake godine otvara, dakle, ovu priliku ramazansku, da sa malo truda, malo zahmeta, puno toga postignemo. Baš kao kad je ovo sniženje. Sniženje tamo. Pa sniženje, sa malo para kupiš svašta. Svima je nama drago kad tamo naprave ovi trgovci ili tako sniženja i bude neki okazion ili nešto ili tako. Volimo to, drago nam je, jer sa manje novca kupimo više stvari. Tako i Ramazan prilika da sa malo truda postignemo puno toga, sa malo zalaganja. Dakle, prilika da popravimo ono što smo tokom godine pogriješili. Gledajući šta ne valja, slušajući šta ne valja, govoreći šta nije u redu, družeći se sa onima koji nisu ispravni, poslujući ili tako dalje, dakle da popravimo to. Jer Allah Dželešanuhu želi nama dobro. On nas je stvorio za džennet. Mi nismo stvoreni za ovaj svijet. Mi smo ovdje kratko, privremeno i svima nama valja ići. Valja ići, dragi moji brate i cijenjena majko i sestro. Mi nismo došli da ostanemo. Ono što ostaje su naši potomci, inšallah, za koje smo odgovorni, kako smo ih odgojili. Da li smo im prenosili istine Islama, da li smo učili da klanjaju, da budu čestiti ljudi, pošteni i tako dalje. To ostaje i ostaju tragovi našeg djelovanja. To se snima u svim ovim mogućim tehnikama i 3D, i 7D, i 51D. A mi idemo, mi smo prolaznici, zato pripremimo se. Iskoristimo ovu priliku koju je Allah Dželešanuhu dao da kroz post, dakle, približimo se našem stvoritelju kroz učenje Kur'ana, kroz one zajedničke namaze, zajedničke iftare, druženja, blagodati. Poslanik kaže u jednom hadisu, ko pripremi iftar postaču, makar to bilo nešto neznatno, bit će mu to razlogom oslobađanja od vatre, da ne ode u džehennem, da bude džennetlija, inša Allah. Dakle, one majke naše i sestre i supruge, kad spreme one iftare, inša Allahu ta'ala, dakle, to je dobro djelo koje Allah Dželešanu posebno nagrađuje. I mi koji se trudimo da zaradimo halal na faku, pa da se može, da se ima od čega pripremiti taj iftar, jel tako, učestvujemo u tome. Pa kad zovnemo rodbinu pa prijatelje, ima se nagrada, ima se posebna nagrada za to. To je mjesec zbližavanja, približavanja. To je mjesec kad suosjećamo sa onima koji nemaju. Pogotovo sad u ovom ljetnom periodu kad je poduži dan. Pa baš treba zahmeta i treba čovjek da tamo kad iftar, ono, pola devet, pa 15 do 9, pa evo nedavno sam bio u Finskoj gore, raduju se što je ove godine iftar kod njih u 11.05, 23.05. Pa rekao, pobogu si, čemu se radujete? Nije mi jasno. Kažu, profesore, zato što iftar nekada zna biti ovdje 15 do 12. 15 do 12. A kad je sehur, kaže 2.15 ili pola 3. On svega imaju 2.5 do 3 sata, subhanallah. I poste ljudi, kaže, poste. Allah Dželešanu daje svoju potporu vjernicima i vjernicama, olakšava im. Zato iskoristimo ovu blagodat koju je Allah Dželešanu dao da postimo pravim istinskim postom. Da ne bude samo gladovanje. Jer kad postimo, onda trebaju da poste oči, pa ne gledaju ono što je haram. Treba da poste uši, pa ne slušamo ono što je haram. Pa treba da posti jezik, da ne govorimo ono što ne valja. Je li tako? A toliko je psovka raširena, toliko je svakakav govor raširen. Pa onda postimo svojim mislima, što nećemo svašta da mislim, jel tako, da svakakve misli sebi dozvoljavamo. Dakle, postimo cijelim svojim bićem. Jer Allah Dželešanuhu koji nas je stvorio zna da mi imamo tijelo i dušu.
Kad se posti, tijelo se malo oslabi. Naravno, oslabi se, ali tako nije se nahranio nefsonja tamo. Ne? E onda omogući se da duša, da ona malo se uzdigne, da ona malo bude gornja, da je jača, jel tako? Pa iskoristim ovu priliku koju je Allah Đelešanuhu dao kako bismo ovaj farz ispunili, onu dječicu našu navikavajmo da poste, inša Allahu ta'ala, da se raduju iftarima, da se raduju, dakle, bajramu, jer za tu djecu, dakle, imamo posebnu odgovornost. Molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da ispostimo hajrli ovaj mjesec Mubarek Ramazan, da nam ukabuli naše ibadete koje u njemu činimo i da nam podari još puno Ramazana da ih dočekamo. Hvala vam na vašoj pažnji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.